Dvije decenije od kako je mjesto Sfora ustupljeno NATO štabu Sarajevo, stručni tim vojnih i civilnih lica iz naše zemlje, ali i zemalja NATO saveza, zajedničkim snagama radi na ostvarivanju sigurnijeg života BH građana. Komandantkinja štaba NATO-a u Sarajevu poručuje da se produblje partnerstvo naše zemlje i NATO-a. Još uvijek smo ujedinjeni u želji da spriječimo rat i sačuvamo mir. I dalje dijelimo temeljno uvjerenje da smo zajedno jači, sigurniji i prosperitetniji, bilo kao saveznici ili kao partneri. A da pratimo vojne trendove i unaprijeđujemo vojnu industriju, potvrđuje i ministar odbrane Bosne i Hercegovine. Podsjeća da je Binas iz Bugojna kupio 15 mašina iz njemačke tvornice koja je zatvorena i napominje da se u Bosni i Hercegovini počelo sa proizvodnjom dronova kamikaza koji će se, tvrdi, izvoziti u dvije države. Trebaju još neke testiranja to na specijalnim poligonima i to je pri kraju to je završeno. To su kamikaze, dronovi. To, ako ste gledali pažljivo ono što se pohvalio Vučić da ima nedavno sa Miloradom Dodikom, iako bi trebao Dodik da dođe sa mnom pa da vidi ove naše, on je otišao kod Vučića, znači, ali evo da im kažemo da imamo i mi to. Nad namjenskom industrijom jedina nadležnost jeste da Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine i Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine daju saglasnost na izvoz i uvoz municije i naoružanja na osnovu kojih konačno odobrenje daje Ministarstvo vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, pojašnjava zamjenik ministra Heleza Aleksandar Goganović. Ministar Helez najavljivao je da BiH proizvodi dronove kamikaze i da će se obuka vršiti u susjednoj Crnoj Gori. Sva nadležna ministarstva demantovala su ministra odbrane, a danas je ministarstvo odbrane Crne Gore demantovalo izjavu gospodina Heleza da će se na teritoriji Crne Gore predvoditi obuka upravljanja bespilotnim letjelicama proizvedenim u BiH. Krajnje dobronamjerno savjetujem uvaženog kolegu da treba više pažnje posvetiti svojim izjavama. I vojno-politički analitičar Đuro Kozar podsjeća da su u Bosni i Hercegovini u fabrikama naoružanja nadređeni entiteti, a ne vojska. Dodaje da mu nije poznato da se u Bosni i Hercegovini proizvode bilo kakvi dronovi. U Bosni i Hercegovini još niko nije počeo proizvodnju ni civilnih, a kamoli vojnih dronova, dakle borbenih dronova kamikaza. Izjave kao što iznio gospodin Helec, budući da je stvorio prilično neizvjesnu situaciju u javnosti o tome i da su mnoge fabrike vojne industrije u federaciji ostale prilično zatečene njegovom tvrdnjom. Kozar dodaje da je ideja o unapređenju vojne industrije dobra, te da bi bilo dobro da se ovakva proizvodnja isprovede.